Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Pratite decembarsko izdanje Hronike općine Hadžići. 26. novembra održana je 31. redovna sjednica općinskog vijeća, na kojoj je između ostalih tačaka koje su se našle na dnevnom redu sjednice usvojen nacrt budžeta za 2016. godinu u iznosu od 10 miliona i 70.000 konvertibilnih maraka. Općinsko vijeće je također usvojilo zaključak kojim se utvrđuje nacrt budžeta općine Hadžići za period 2016-2018. godina i stavljen je na javnu raspravu do 14.12.2015. godine. Općinsko vijeće Hadžići usvojilo je nacrt budžeta općine Hadžići za 2016. godinu. Predloženi iznos je 10 miliona i 70.000 konvertibilnih maraka. Više od polovine sredstava bit će realizovano kroz kapitalne projekte. Na ovoj sjednici vijeća utvrđen je nacrt budžeta općine Hadžići za period 2016-2018. godina. Danas je vijeće jednoglasno usvojilo nacrt budžeta za 2016. godinu u iznosu od 10 miliona i 70.000. Nacrt smo pripremili u skladu sa predviđanjima za 2016. godinu, s obzirom da je lokalna samouprava ostavljena nedorečena u zakonskom okviru Bosne i Hercegovine, nego budžeti i nacrti i prijedlozi se prave na bazi dugogodišnjeg iskustva o prihodima koje je moguće ostvariti u narednom periodu. Tako smo i ovaj put prognozirali da ćemo u 2016. godini imati 10 miliona i nešto malo više prihoda. U samom budžetu su naznačeni i troškovi ne po detaljnoj analitici, nego po strukturi troškova od zajedničke potrošnje do kapitalnih izdataka, koji su uglavnom podijeljeni 50% za jedne, 50% za druge. Na bazi javne rasprave koja će trajati do 14. decembra, od naših građana, političkih predstavnika, od raznih udruženja, dobit ćemo zahtjeve, sugestije šta bi trebalo uraditi od uglavnom u sferi kapitalnih izdataka i onda ćemo njih uvrstiti u budžet, odnosno u program rada 2016. godinu i nadam se realizovati. Pozivam građane da se aktivno uključe u javnu raspravu i kvalitetnim sugestijama i nama ukažu na prioritete koje bi trebalo uraditi u 2016. godini. Što se tiče potreba, njih sve znamo, ali otprilike da poredamo prioritete onako kako bi odgovaralo našim građanima. Nadam se uspješnoj realizaciji ovog budžeta. Ukoliko budu ostvareni i neki naši projekti koje smo zamislili da će se realizovati u 2015. i u 2016. a prije svega mislim na kupovinu i prodaju nove industrijske zone, onda bi se ovaj budžet vjerovatno i povećao u rebalansu tokom 2016. godine. Općinsko vijeće razmatralo i usvojilo informaciju o stanju u oblasti boračko-invalidske zaštite i položaju članova šehidskih porodica i porodica poginulih boraca, ratnih vojnih invalida i demobilisanih boraca. Danas je na programu, u skladu sa programom rada Općinskog vijeća Hadžići za tekuću godinu, razmatrana je informacija o stanju oblasti boračko-invalidske zaštite kroz koju je dat presjek stanja vezano za reviziju prava boračke populacije, zatim aktivnost, odnosno realizacija aktivnosti na obilježavanju značajnih datuma i događaja, zatim aktivnosti vezano za izgradnju, odnosno održavanje spomen obilježja na području općine Hadžići, kao i realizaciju, odnosno ostvarivanje prava u skladu sa zakonom o dopunskim pravima boraca, odnosno branitelja na području kantona Sarajevo. S druge strane, informacija je dala presjek stanja po određenim pitanjima kada su u pitanju u prvom redu banjsko, odnosno klimatsko liječenje, gdje su vijećnicima dati određeni podatke o ostvarivanju tih prava. U prvom redu na značajnim aktivnosti kada se pitanje obilježavanja značajnih datuma i događaja, gdje imamo dobar dio, odnosno povećan broj posjećenosti ovim događajima omladine i školske djece, kao što, a to do sada nismo imali. U ovoj godini smo
podignuti to na jedan viši nivo sa određenim programskim sadržajima gdje su uključene i osnovne škole na području opštine Hadžić. Jedan od najznačajnijih projekata u narednoj godini je izgradnja spomen obilježja u Gracu načelniku štaba 9. brdske brigade Hikmetu Mehmediću i poginulim borcima 2. bataljuna. Imamo u planu aktivnosti da, a to u saradnji sa Ministarstvom za boračka pitanja kantona Sarajevo, otpočnemo izgradnju jednog spomen obilježja u Gracu, a tiče se spomen obilježje će nositi naziv spomen ploča načelniku štaba 9. brdske brigade Mehmedić Hikmetu i poginulim pripadnicima 2. brdskog bataljona u rejonu odbrane tog bataljona. Mi očekujemo da ćemo u ovoj fazi, kada je zimski period, provesti ovaj tender vezano za izbor najpovoljnijeg izvođača radova, ako vremenski uslovi dozvole, i nastavit ćemo sa gradnjom. Osim ovih, razmatrana je i usvojena odluka o imenovanju općinskog pravobranioca općine Hadžići, informacija o radu organa mjesnih zajednica na području općine Hadžići, odluka o načinu i uslovima prodaje neizgrađenog građevinskog zemljišta u svrhu izgradnje. 25. novembar, dan državnosti, svečano je obilježen i u Hadžićima. U multimedijalnoj sali Hadžići održana je svečana akademija općinskog vijeća, a tim povodom u holu je postavljena izložba stičaka koja je rezultat istraživanja u protekloj godini srednjovjekovnih nekropola na području općine Hadžići. Svečanom akademijom općinskog vijeća Hadžići obilježen je 25. novembar dan državnosti. Prisutnim vijećnicima i gostima obratio se općinski načelnik Hamdoje Ljubović govoreći vrlo emotivno o državi Bosni i Hercegovini i njenoj opstojnosti. Evo, obilježili smo 25. novembar dan državnosti Bosni i Hercegovine ovom jednom lijepom akademijom u kojoj smo govorili o Bosni podosta emotivno, jer mi smo oni koji su vezani za ovu zemlju, što svojim genom, što svim onim što je u nama i što je oko nas, mi činimo jedno nerazdvojivu cjelinu. Oni koji svojom genetikom svjedoče svoju opstojnost na ovim prostorima preko 1500 godina, zaista zavređuju da i dalje ovdje žive, iako mnoge sile sa strane žele da ova zemlja kao država nestane, da bošnjački narod se svede na jednu mjeru koja neće značiti ništa, ali to je bilo i proteklih vjekova kidicano sa raznih strana na Bosnu, na Bošnjake. Nikom nije uspjelo, neće ni onima koji su sad, nego samo treba u budući da se ponašamo, da učimo od naših starih koji su bili jedinstveni u odbrani državnosti Bosne i Hercegovine. Kroz ovu čestitku svima, jedna najviša poruka. S moje strane želim da bude ko i vas, da u ovoj Bosni da žive samo oni koji je vole. Oni koji ne vole, daleko im kuća od Bosne. Svečanom sjednicom predsjedavaju i predsjedavajući općinskog vijeća Hadžić Adnan Proha, istaknuvši značaj 25. novembra. Povodom 25. novembra, Dana državnosti Bosne i Hercegovine, održana je svečana akademija općinskog vijeća Hadžići, na kojoj su pored vijećnika općinskog vijeća bili prisutni i općinski načelnik, njegovi pomoćnici i saradnici, te ostali gosti iz javnog, političkog, kulturnog, vjerskog, privrednog života sa područja općine Hadžić. Također su bili prisutni predstavnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine, Češke policijske uprave i policijske stanice Hadžić. Sugrađanima općine Hadžić i svim građanima, naravno, Bosne i Hercegovine, koji za svoju državu smatraju Bosnu i Hercegovinu, želim da čestitam 25. novembar Dan državnosti Bosne i Hercegovine. U povodu Dana državnosti naše zemlje u holu multimedijalne sale postavljena je izložba stičaka pronađenih na području općine Hadžići. Izložba predstavlja rezultate istraživanja Komisije za historizaciju koju je formirala općina, a kako bi se istražili lokaliteti sa stečcima na području općine Hadžići. Komisija, na čijem je čelu Vahida Lađuz, je na hadžićkom području evidentirala 43 nekropole sa 725 stičaka. Kad je u pitanju izložba stičaka općine Hadžići, ona je već napravila jedan krug na području općine Hadžići i evo, načelnik općine i općinsko vijeće su odlučili da u povodu Dana državnosti bude postavljena i ovdje u multimedijalnoj sali. Ovdje prije svega želim istaći nekropolu stečaka na Osaniku, nekropala Bastah, kako se vodi u evidenciji, na čijem području se nalaze stečci za koje arheolozi i stručnjaci pretpostavljaju da se radi o stečcima
kneževa iz tog perioda. Imaju tri stečka, imamo i ukrašene stečke. Moram kazati da jedan od stečaka koji je prezentiran na toj nekropoli, jedan je od rijetkih stečaka u Bosni i Hercegovini. Kneževski stečak sa tri postolja, impozantnih dimenzija sa 3,5 metra dužine postolja i 2,70 metra širine i težinom oko 15 tona. Mi ako Bog da imamo namjeru kandidovati za narednu godinu i arheološko istraživanje ove nekropole i vidjeti šta se tamo krije, i mislim da će to biti kruna ovoga rada. Dakle, ova izložba očigledno je napravila jednu vrstu interesa, na neki način interesa ljudi za srednjovjekovnom vrijednošću Bosne prezentirane kroz ove stečke. I zaočekivati je da to sad preraste u neki širi, da kažem, širu akciju istraživanja na području Bosne i Hercegovine. Inače, ovaj projekat je rezultat kandidovanja stečaka na listu svjetske baštine i u okviru toga se vrši popis stečaka na području čitave Bosne i Hercegovine. Ova općina je, zahvaljujući načelniku općine, jedna od prvih koja je taj projekat u cijelosti evo skoro pa završila, i rezultat će biti prezentovani u narednom periodu i zaočekivati da to urade i druge općine, jer je to, da kažem, državni projekat u okviru državne komisije. Na sceni multimedijalne sale Hadžić u povodu ovog značajnog datuma izveden je bogat kulturno-zabavni program koji je vodio glumac Mirza Mušija. Kako bola nema Bosne, a Neretva vuči. Kako bola nema Bosne, a Sana ide. Ti misliš da ona ne ide, ali sagri se hajvanu, pogledaj. Ide Sana, ide Una, ide Drina, ide Bosna, ide Miljacka, svi oni i one idu, a ti gdje ćeš? Novembra prije 72 godine održavanjem zasjedanja Antifašističkog vijeća naroda Bosne i Hercegovine, našoj zemlji vraćena je državnost i poručeno da je ona država svih naroda koji žive u njoj. Ovaj dan svečano je obilježen i u hadžićkim osnovnim školama. U protekloj godini na području općine Hadžić realizovano je više značajnih infrastrukturnih i komunalnih projekata. Asfaltirani su putevi, građeni novi metri kanalizacione i vodovodne mreže i postavljena nova rasvjeta u više naselja. Jedan od najznačajnijih projekata čija realizacija će biti nastavljena u sljedećoj godini je kupovina zemljišta PDI Bjelašnica i izgradnja nove industrijske zone. 2015. godina za općinu Hadžić bila je jedna od najuspješnijih. Asfaltirani su putevi u naseljima Miševići, Obrovac, Gornji Zovik i Bambrdo, dionice puteva Dub, Gornji Zovik, Beganovi, Lihovci, asfaltirani su ulice Mrđana Đuke u Trčinu i Anđelka Lazetića u centru Hadžića, kao i dio puta Spasa u Lokvama. 16 naselja u Hadžićima dobilo je javnu rasvjetu. Izgrađene su dva nova igrališta u Risniku i mjesnoj zajednici Luke. Otvoreno je turističko-rezidencijalno naselje na Osteniku, a u toku je izgradnja novih turističkih kapaciteta. PDI Bjelašnica je projekat koji je započet u ovoj godini i bit će nastavljen u 2016. Projekti koji su obilježili 2015. godinu su gradnja nove osnovne škole i njen završetak, otpočinjanje i uveliko izgradnja fekalnog kolektora za Pazarić i Resnik, izgradnja vodovoda Mehina Luka Osenik u dužini 10 km i mnogo puteva, od kojih je najznačajnije uređenje centralne ulice u Trčinju i eliminacija kočke ovdje u ulici prema tehničkom remontnom zavodu. Niz malih ulica i puteva je urađen, negdje preko 700 rasvjetnih tijela je prvu noć Ramazana osvijetlo naše ulice, tako da bi jako dugo bilo navrati sve to što se dogodilo u 2015. godini. Jedan od najznačajnijih projekata je, nadam se, do kraja godine završena kupovina
industrijske zone u iznosu od 5 miliona i 300.000 konstitutivnih maraka, s kojima mislimo u 2016. godini da uđemo sa potencijalom za izgradnju industrijskih objekata. U sferi turizma i investiranja od strane privatnih i stranih ulagača dogodili su se Osernik, Tirnovo, Crepljani, Bare i drugi projekti koji se razvijaju po cijeloj općini, tako da se infrastruktura za razvoj turizma uspostavlja. Nadam se da će i to kao djelatnost da uzme maha u 2016. godini. Tako, evo, kazao sam, 2015. da Bog da se ponovila i da bude i 16. kao i 15. I u narednoj godini na području općine Hadžići realizovat će se mnogo važnih projekata. Svi ovi projekti koje smo u 2015. godini radili, rađeni su sa ciljem da se popravi ekonomska situacija naših građana, odnosno da se što više onih koji su nezaposleni zaposle i da imaju platu za svoj posao. Ti su pravci, evo, već ranije naznačeni, zapošljavanje u oblasti industrije i gradnje novih proizvodnih pogona, u oblasti turizma gradnjom rezidencijalnih naselja, hotela i svega onoga što čini turistički potencijal, i ono manje što smo mi isto tako forsirali u 2015. godini je poticaj razvoju poljoprivrede, odnosno plasteničke proizvodnje i proizvodnje jagodječastog voća. Tako da je i to jedan od projekata koji su u 2015. godini rađeni i bit će nastavljeni, ako Bog da, i u 2016. Jer imamo još podosta zainteresovani za takvu vrstu pomoći i razvoja porodičnog biznisa. Nadam se da će sva društvena zbivanja unutar Bosne i Hercegovine i regiona pogodovati o razvoju ovog svega što smo nabrojali, tako da ako ne bude kakvih, da kažem, viših potresa u svijetu, ja se nadam da ovo što smo kazali donese veliki efekat na ekonomsku situaciju naše općine. Koji su to planovi za 2016. je da pustimo industrijsku zonu koju ćemo, nadam se, do kraja godine kupiti i platiti, da je ponudimo, da na njoj dođe do gradnje proizvodnih objekata, da ovi koji su trenutno u izgradnji projekti, a tiču se, evo, zaštite čovjekove okoline, prije svega mislim na zaštitu naših potoka i rječica, i na projekte koji će omogućiti zapošljavanje investirajući u privredne potencijale. To je ono što ćemo i pratiti, jer to je opredjeljenje da mi investiramo najviše tamo gdje će doći do zapošljavanja. Predloženi budžet općine Hadžići za 2016. godinu je 10 miliona i 70.000 konvertibilnih maraka i više od polovine sredstava bit će uloženo u kapitalne projekte i razvoj općine Hadžići. Pratite Hroniku općine Hadžići. U nastavku donosimo informaciju o posjeti načelnika općine Hadžići Hamdija Jubovića 4. policijskoj upravi Iliđa, prilikom koje je uručio vrijednu računarsku opremu načelniku Mirsadu Đeliloviću. Općinski načelnik Hamdo Jubović boravio u radnoj posjeti 4. policijskoj upravi Liđa, te je tom prilikom načelniku Mirsadu Đeliloviću uručio vrijednu računarsku opremu. Kako je istakao općinski načelnik Jubović, ova donacija je rezultat nastavka saradnje općine Hadžići sa 4. policijskom upravom Liđa, u čijem je sastavu i policijska stanica Hadžići. Općina Hadžići i općinski načelnik i ranije su podržavali rad policijskih struktura i tako će biti i u buduće. Načelnik 4. policijske uprave Iliđa Mirsad Đelilović je zahvalio općini Hadžić i općinskom načelniku na ovoj donaciji, istakavši da se radi o veoma vrijednoj opremi koja će biti od koristi pripadnicima policijske stanice u Hadžićima.
Ovom prilikom posebno se zahvalio načelniku koji im svesrdno pomaže počevši od nabavke novih uniformi, nabavljanja instalacije video nadzora do podrške i stanice u Hadžićima u vidu izgradnje ograde. Sve će ovo doprinijeti da kvalitetnije radimo kako bi na terenu sigurnost bila veća, a građani zadovoljniji, kazao je Đelilović. U osnovnoj školi Hilmije Efendija Šarić u Tarčinu u ovoj godini realizovana su dva veoma važna projekta. Ugrađen je lift koji djeci koja imaju poteškoće u kretanju omogućava da imaju pristup svim prostorijama u školi, a završen je i projekat djelimičnog renoviranja i utopljavanja objekta škole, koji je realizovala općina Hadžić u saradnji sa Sarajevskom razvojnom agencijom Serda i italijanskim partnerima. Puštanjem u rad lifta u osnovnoj školi Hilmi Efendija Šarić namijenjenoj djeci sa poteškoćama u kretanju, 13-godišnji Eldin Bajrić, učenik 8. razreda ove škole, sada do kabineta informatike može doći sam, bez ičije pomoći. Pomaže mnogo. Prije lifta nisam mogao ići na spet. Sad možeš sam koristiti lift? Mogu. Ne treba ti ničija pomoć da dođeš do prvog sprata, do nekih kabineta? Ne treba. A je li ti ranije trebalo prije što je ugrađen lift? Jest. Trebalo mi je. Eldin je prije nekoliko godina obolio od cerebralne paralize, ali to ga nije spriječilo da uz pomoć svojih roditelja pohađa nastavu i bude odličan učenik. Mali je završio prva tri razda sam, pa onda usporeno počeo da se kreći. Sve je to puno lakše bilo dok je bila nastava učiteljska. Kad su u razrednu nastavu prešli, onda odmah tu se pojavio problem učionica, problem kabineta na spratu. E tu je bilo problema, vazda smo po trojica četvrca prebacali ga u obična kolica pa nosili. Svakako, jednostavno nikome ne bi poželio da proživi ono što smo mi proživili. Volio bi da svaka škola ima ovo, bez obzira kad bi samo ormare vozali u ovim liftovima, da ne treba nikom za ove potrebe. U ovoj školi ima još par učenika koji imaju težano kretanje, ima djece koja zima je, pane na ledu, slomi nogu, isto dobro mu dođe. I tako da, meni je puno lakše, to ne znam, to znam ja i znaju i ovi ljudi koji svaki dan to gledaju. I još jednom neizmjerno i duboko se zahvaljujem svakom onome koji najmanje u trenutku potrudio se da učestvuje u ovom projektu. Uspjelo je zahvaljujući ljudima općini Hadžići, Ministarstvo obrazovanja kantona Sarajevo na čelu sa ministrom Elvirom Kazazovićem. Mnogo mu hvala općini Hadžići isto sa načelnikom Hamdom Jugovićem. Također, bivšem ministru federalnom za obrazovanje Damiru Mašću, poduzetnicima sa područja Tarčina, dvojici naših ljudi koji su, i oni se uključili aktivno, direktoru škole i svima koji su se uključili, vijeću roditelja i svakom onom koji ima najmanje trun razumijevanja za ovaj problem, koji ne poželio nikome, jer bilo je agonije svega, znači. Projekat ugradnje lifta finansijski su podržale različite institucije i pojedinci, a njegov značaj za učenike ove škole je veliki. Značaj lifta za učenike sa poteškoćama u kretanju, imali ste priliku da snimite našeg učenika Eldina koji je u kolicima, ne samo za njega, nego i za ostale učenike koji imaju poteškoća u kretanju, to su učenici sa cerebralnom paralizom, zatim imamo učenika sa lomovima nogi, učenica prvog razda koja je slomila nogu, značaj je višestruk. Moram da izrazim zadovoljstvo i zahvalnost jer je ovo zaista jedan primjer dobre prakse. U realizaciji ovog projekta učestvovalo su Ministarstvo za obrazovanje, nauku i mlade kantona Sarajevo, Federalno ministarstvo, općina Hadžići i dva privatna poduzetnika sa općine Hadžić. Inače, naša dva roditelja, Elvir Čekrlija i Sabahudin Horman. U ovoj osnovnoj školi ove godine realizovan je projekat djelimičnog renoviranja i utopljavanja objekta škole. Projekat su realizovale općina Hadžić u saradnji sa Sarajevskom regionalnom agencijom Serda i italijanskim partnerima. Projekat se sastojao od djelimičnog utopljavanja škole, znači povećanja energetske efikasnosti objekta, u sklopu kojega smo uradili, izvršili djelimičnu zamjenu stolarije, prozora, zatim smo izvršili utopljavanje potkrovlja, znači nekih 800 kvadratnih metara,
potkrovlja je stavljena izolacija i saniran je dio fasade koji nam je bio najkritičniji. U sklopu projekta bilo je realizovane su radionice za učenike, educirani su o energetskoj efikasnosti, šta znači ušteda energije, šta znači štedjeti energiju i koristiti je na racionalan način. Ova dva projekta koja su završena u ovoj godini u osnovnoj školi Hilmi Efendija Šarić omogućit će svim učenicima ove škole ljepše i bolje školovanje. U sali općinskog vijeća Hadžić je održano edukativno predavanje na temu dijabetes i zima s akcentom na dijabetičku polineuropatiju i normoglikemiju. Organizatori predavanja bili su Udruženje dijabetičara kantona Sarajevo i općina Hadžić. Udruženje dijabetičara kantona Sarajevo i općina Hadžić organizovali su edukativno predavanje na temu dijabetes i zima s akcentom na dijabetičku polineuropatiju i normoglikemiju koje je održano u zgradi općine Hadžić. Pored edukacije, Udruženje dijabetičara kantona Sarajevo, općina Hadžić i sponzori donirali su najsavremenije aparate za mjerenje šećera u krvi socijalno ugroženim dijabetičarima sa područja općine. U toku je izgradnja apartmanskog naselja i adrenalin parka pod nazivom Sarajevo Fun Park na lokalitetu Crepljana. Ovaj sportsko-rekreativno-turistički kompleks nudit će različite sadržaje za sve ljubitelje sporta i zabave. Adrenalin park u Crepljanima trebao biti otvoren sredinom sljedeće godine. Na lokalitetu Crepljana u Hadžićima uveliko traju radovi na izgradnji apartmanskog naselja i adrenalin parka pod nazivom Sarajevo Fun Park. Investitor projekta Ravasi Real Estate d.o. Sarajevo kvalitetnim sportsko-rekreativnim sadržajima u prekrasnom prirodnom ambijentu podno planine Igman želi privući i ugostiti strane i domaće turiste. Općina Hadžić je za ovaj projekat u skladu sa zakonskim propisima izdala odgovarajuću dokumentaciju i radovi su trenutno u poodmakloj fazi. Adrenalin park Sarajevo Fun Park kao sportsko-rekreativni turistički kompleks nudit će sljedeće sadržaje. Zorbing staze sa popratnim elementima, dječje igralište, aerotrim spin roller, umjetne staze za penjanje, viteško mačevanje, sumo hrvanje i trampolin, malu plantažu voća i povrća, mini golf, karting staze, zipline, zračne staze i mreže, biciklističke staze sa preprekama, paintball teren i staze za motore. Konceptualnim rješavanjem sportova po grupama vođeno je računa da se ne ugrozi okoliš u smislu zaštite zraka i vodotoka. Sredinom 2016. godine, prema prognozama investitora, adrenalin park u Crepljanima će ugostiti prve korisnike. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste pratili ovo izdanje Hronike općine Hadžić. Budite s nama i za mjesec dana.